CD-u večeras gledate odmah na početku Svetlana Cenić uživo i direktno u glavu Dodiku Izetbegoviću u referendumu sutrašnjoj odluci Ustavnog suda. Hoće li sud ustavni presuditi po pravnim argumentima i ostati pri svojoj ranije donešenoj odluci ili političkim pritiscima? Cenićka i o Vučiću, Srbiji, Ivaniću, podijeli zemlje Putinu. Podsjećamo, uoči odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, šta su u CD-u kazali advokat Bakira Izetbegovića, Nedim Ademović, inače svjetski uvažena pravna figura i stručnjak za ustavno pravo, i najaktivniji bosanski akademik Esad Duraković. Centralno grijanje blizu tačke ključanja stranke i kandidati se pa čak i pregrijavaju. Da li je vlada federacije preko berze prejeftino prodala fabriku duhana Sarajevo duhanjaru? Centralni komitet Saveza kolumnista Bakir Hadžiomirović. 60 minuta u 5 minuta žestokog obračuna sa liderima države. Čik pogodite, šta je skraćenica? Čir. CIA, agent Kugla o izborima iz svog ugla. Centralno pitanje, konačni rezultati nakon 7 dana glasanja, bilo je pitanje ko će biti najveći gubitnik na lokalnim izborima. Dakle, koja će od ovih stranaka, kandidata ili lista, biti najveći gubitnik na lokalnim izborima. Evo, pogledajte, dajem malo vremena da i vi to sami analizirate. Ja ću sada to čitati. Dakle, najveći gubitnik na lokalnim izborima po referendumu centralnog dnevnika biće SDA 29%, SBB 25%, SDP 16%, DF 14%, HDZ 2%, SNSD 0%, Savez za promjene 0%, tako ostaju ni tamo ni vamo, i nove stranke i lokalne liste 0%. Ali predviđate da će nezavisni kandidati biti gubitnici čak u procentu od 14%. Dakle, vidjeli ste kako je to po vama ko će biti najveći gubitnik. Logično je da iz ovoga se sada izvlači zaključak, da automatski se zna i ko će biti na osnovu ovih rezultata pobjednik, ali to neće baš biti tako. Dakle, naše tradicionalno izborno pitanje uoči izbora, za koga ćete glasati na lokalnim izborima, za koju listu, stranku, nezavisnu listu, lokalnu ili samostalne kandidate. Ta lista sada ide, zabilježite, večeras ćemo i par puta emitovati. Možete glasati sve do izborne šutnje, do onog tamo petka za 14 dana. U rubrici Halo Centralni vas pitamo, hoće li Ustavni sud usvojiti žalbu RS-a i tako poništiti svoju odluku o 9. januaru? Da li bi takva odluka Ustavnog suda značila da je Ustavni sud pod političkim pritiskom? Pozovite 033 978 902 i ostavite vaš komentar. U centralnom pitanju odgovorite, ko će pobijediti na lokalnim izborima? Nezavisni kandidati 096-24-01-00, lokalne liste 096-24-01-01, nove stranke 096-24-01-02, Savez za promjene 096-24-01-03, SNSD 096-24-01-04, HDZ 096-24-01-05, DF 096-24-01-06, SDP 096-24-01-07, SBB 096-24-01-08, SDA 096-24-01-09. Glasati možete do petka 30. septembra do 17. sati. Nakon ove generalne najave centralnog dnevnika pogledajte anketu Fejsa, a potom slijedi CD. A u CD-u svašta. Na početku kao vijest dana Svetlana Cenić, koja ima samo 15 minuta vremena da sve po spisku pređe od Dodika do Bakira preko Ivanića, Čovića, Vučića, referenduma, Ustavnog suda Putina
Izetbegović počeo da priča viceve, na taj vic imamo i mi vic. Centralno grijanje radi punom parom. Rat, Avaz, SBB, DF, svašta se tu zakuhava u oči sutrašnje odluke Ustavnog suda. Hoće li sud promijeniti svoju odluku o referendumu pod političkim pritiskom i čijim, ako to tako bude? Ko je popušio u prodaji fabrike duhana Sarajevo? Koga je to Bakir Hadžiomerović nazvao čirem? Dakle, ko je čir, saznajte u CD-u. Agent Kugla sa tajnim podacima iz izbornih štabova. Javite se na telefon CD-a, budete aktivni, glasajte na našim izborima, a i na našim referendumu CD za par minutica. U rubrici Halo Centralni vas pitamo, hoće li Ustavni sud usvojiti žalbu RS-a i tako poništiti svoju odluku o 9. januaru? Da li bi takva odluka Ustavnog suda značila da je Ustavni sud pod političkim pritiskom? Pozovite 033 978 902 i ostavite vaš komentar. U centralnom pitanju odgovorite, ko će pobijediti na lokalnim izborima? Nezavisni kandidati 096 24 01 00, lokalne liste 096 24 01 01, nove stranke 096 24 01 02, Savez za promjene 096 24 01 03, SNSD 096 24 01 04, HDZ 096 24 01 05, DF 096 24 01 06, SDP 096 24 01 07, SBB 096 24 01 08, SDA 096 24 01 09. Glasati možete do petka 30. septembra do 17 sati. Centralni dnevnik sa Senadom Hadžifejzovićem. Dobro večer, poštovani gledaoci i slušaoci. CD nije emisija koja prenosi vijesti, već je emisija koja uglavnom proizvodi vijesti. Večerašnji izvor fabrika vijesti, informacija, analiza je Svetlana Cenić u živu programu koje želimo. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Jeste dobro? Sjajno. Sjajno. Ma sjajno, čisto. Kako sjajno, kako svi su zabrinuti, Dodik ovako zabrinuti, Izetbegović, svi su ovako naborani. Pa znamo sad kad krene, sad opet lokalni izbori, pa evo svi su vrtići, ovo, socijala, sve će biti rešeno, sve do Ćirilice i ne znam nima čega, sve. Običanje. Ma, ludo obradovanje uvijek se u ovoj državi govorilo prema tome, pobjedit će budale i s jedne i s druge strane. Kako ste kazala, pobjedit će budale i sa jedne i s druge strane? Mislim, budala za budalu uvijek glasa, svoj se svom i raduje. Prema tome, opet ćemo imati isto. Ništa se neće promeniti, sem, znate, onako ono, kod nas izuzetak potvrdi pravilo, ima par izuzetaka, bude na sceni, onda mi svi radosni. Jupi, evo ga. Ustavni sud sutra svoju odluku potvrditi na osnovu pravnih osnova, elemenata žalbe, nazovimo tako, Narodne skupštine RS-a, ili će promijeniti odluku pod političkim pritiskom? Šta god da se desi, opet ćemo imati zbog čega se i raspisao referendum i pokrenuo apelaciju. Onda, ako potvrdi svoju odluku, onda će Srbi reći, ali Dodik će reći, evo vidiš ti, oni rade inače protiv Republike Srpske, ura referendum, ura izbori, a s druge strane Bošnjaci će reći, Hrvati se raduju onako, trljaju ruke i raduju se u prikrajku, a Bošnjaci će reći, evo, vidite da je pravda pobjedila i zato kad se vi izbijete oko nas i naših redova, vidite kako to sve nama krene. I obratno, ako ne bude
Ako bude nešto pod političkim pritiskom doneta drugačija odluka, onda će reći, naravno, ovaj da je ispravnu politiku vodio i da samo on to brani Republiku Srpsku, ovi s druge strane Bošnjaci, bit će ugroženi onda oni. Izbijajmo opet redove i glasajte za nas da bismo od ove nemani i ostalog se odbranili. To je čitav cilj, mislim, sve ovo ostalo je samo... Ovdje statista, ovdje scenografija, ovdje ovo i poredali se. Znači, Ustavni sud sutra, ako potvrdi tu odluku svoju, kao pravne, kao nema elemenata za koji mogu da promijene odluku i to, onda će Dodik reći to, evo protiv Srba je, idemo na referendum, uprko Sovina i tako dalje. Ako promijeni odluku, nema drugog objašnjenja, osim da je to pod političkim pritiskom, i onda je to Ustavni sud, pa onda je Dodik pobjednik. Jednostavno govori da je to politički sud i da je pod političkim uticajem. On je raspisao referendum i njemu je ovo došlo ko budali šamar. Sa ova priča oko dana Republike, odnosno 9. januara, to mu je odišlo, išlo na ruku i on samo hvata startne pozicije da dobije ove izbore i da dobar start hvata za 2018. godinu. Većina naših gosti je kazala da je to igra između Dodika i Izetbegovića. Misliš ti da je to tako? Ili šta je tu Čović, on sudija u tom ping-pongu, ili je i on uđe ponekad? Pa, ja ne bih da generalizujem sad ono da i ja zapadam u tu zamku Bošnjaci, Srbi, Hrvati, nego sa imenom i prezimenom. Aha. Ja sam to i pitala na kojoj barci je to pre barke dogovoreno, pa da znamo. Jer ovako tempirano, baš puno slučajnosti na jednom mjestu nisu više slučajnosti. A što se tiče scenariju? Nego scenariju. Ne može sad biti slučajno, to je tačno. Možemo se vi i ja sresti negde na Miami Beachu, recimo, ako odemo. Pa, otkud ti, eto, u sred Miami Beacha. A kad je puno takvih stvari, onda nešto nije u redu. Ili ja vas pratim, ili vi mene. Onda nešto stvarno smrdi debelo. A što se tiče Hrvata, njima referendum savršeno odgovara, jer naravno da se ide dalje borba i priča ta o treći... Ako prođe ovaj, imaju pravo na ovaj... Treći entitet, pa priča ta, pa tako. Možda će na kraju, ono, već ljudi prognoziraju da će Iliđa raspisati referendum da se ocipi. Ne znam kako se na arapskom to kaže. Ne znam i ja, ali pitat ćemo. Neko će nam reći. Saznat ćemo. Svetlana, ovo je scenarija. Izbori su. Neko će od toga profitirati, vjerojatno sva trojica. Ali se situacija komplicira. Nemaju oni osjećaja za narode, brige za narode. Narod treba da znaju da uopšte onima ne vode računa. Osjećaj, narod i vlast, uopšte u jednoj rečenici teško da može zajedno da stoji. Ali, gdje je tu opasnost? Čiji se to i kakav se interes njihov štiti, toliko štiti, da su oni u stvari ubacili u terminologiju, u ljude, strah sa terminom rat, sukobi. Vrlo jednostavno kao i uvijek, pošto svako zna svoje stado najbolje, da se miri sa malim, daj mu kilo kafe, škotske i tako, i dobit ćeš glas ili nešto već izobećavaj. Tako da je to... Ne znam, jednostavna matrica, ubacivanje toga straha od rata, pa onda kao rata nema, onda kao evo budite sretni što nema rata, što se zbuniš, što je pola, ne znam, budžeta ide za otplatu duga, što smo dužni i ružni, što nema ničega, što rasprodajemo sve živo. I onda se niko ne buni, jer opet idemo sa ono dobro i dok se ne puca. Međutim, meni jedan od lepših momenata u ovom mom životu dugačkom, prošle nedelje, ja ne znam koliko ste upratili, 40 veterana koji su se okupili u Daruvaru. I to veterana iz Armije Bosne i Hercegovine, Armije Republike Srpske, Savezne Republike Jugoslavije i Hrvatske. Zajedno su položili venac u Pakracu i za hrvatske i za srpske žrtve. Povod je bio upravo taj što su počele ponovo te ratne tenzije, retorike, istija ona matrica, priča, ovi trče u Beograd, ovi u Zagreb, ovo sad već u Tursku i tako. I hteli su da upute jednu poruku s tim svojim skupom. Većina od tih 40 su invalidi i imaju svoju stravičnu priču. Ali poruka je upravo bila ta. Da ne bi sad psovala, ali mogla bi i psov kada ide na početku. Osuju ga makar se osušio. Šta to radite, vidite li posledice. Interesantno je da to mediji nisu baš preneli.
Pozitivne vijesti nisu vijesti. Ja evo sugerišem, pozovite ih vi, vi ćete biti jedini da ih pozovete, da imaju oni šta da kažu. I to je za mene sjajan moment, ali da je desio se incident, ko što su svi strahovali kad ih vide tako na jednom mjestu da će biti incident, onda bi to svi preneli. Svi mediji bi o tome pisali i pričali. Ali pošto nije bilo toga, nego, kažem, čak i zajedničke vence položili, nema o tome vesti. To su ljudi koji su opametili. Ali politika uvijek računa na nove... Ali uvijek računa na nove regrute, uglavnom na mlade, naivne ljude, ali i na budale u velikoj mjeri. Budala uvijek ima. Tako da ako... Kako bi rekao, gdje je opasnost u svemu tome, iako oni time prepadaju narod pa dobijaju glasove, to ipak može da se, kako bi rekao, izmakne kontroli. Pa jeste, zato što se posle krevelje ubace tako te izjave, naravno digne se tenzija, svi u strahu od rata, a onda se krevelje u hodniku, ma daj vam, to je politika. Ja kad čujem to obrazloženje, a naslušala sam ga se, verujte, uživo, ono, joj, to je politika, kad pitam čovjeka, ono, pruža mi ruku, što mi pružaš ruku, prekiče si me, pljunuo, ono, iz atrke, ja... Ti si otiš zbog toga. Ma, to je politika. Sve je obrazloženje politika. I kad čujem to nedotupavno, kretensko obrazloženje, da sve zarad politike i nemoj to uzimati ozbiljno, pa ne znam, dobijam onaj poriv. Prvo da psujem kokočijaš, a drugo da zategnem nogom, ono, punim i sve snage, zato što, kažem, niko ne razmišlja o posljedicama, o strahu, o šta znači taj strah. Zapravo se strahom vlada to. Znamo, 1000 puta smo to već ponovili. Kako oni igraju taj ping-pong? To su nevjerovatne izjave. Daju intervju, a vi dana Izabegović masovno. Danas je dao alo novini, web portalu, šta je već u Srbiji, tako da je pričao neke viceve. Ali koliko ide to, iz svakog tog intervjua se može naći toliko nelogičnih stvari da je to prosto nevjerovatno. Naprimjer, jedno od ti u takvom ratu između Dodika i Izabegovića, zbog izbora i zbog svega, i u prijetnjama ratovima, on kaže onako tako cool. Pa sa Dodikom se tako lako dogovoriti. Pa može da kulira, mislim, što kad sediš čovjek u kafani. Ja bi kulirala da imam ono što ima gospodin Izetbegović, ne znam u stvari. Da sam toliko kulirala, možda bi imala, ali nisam, pa nemam. Tako da mu se može. Ali je pitanje dokad se može. Eto, i to je. Pa, ako ništa drugo, ne, sad da ne pričamo ono, jao, već je pobuna i tako dalje, nema ovdje pobuna, ovdje se isprazne, ja sam se nadala da će malo više te pameti da doputuje do mozga, ali ako ništa iscureće ova država, ne znam ko će raditi, ko će stvarati prihode i ko će... Čak on to pominju kao trebamo zaustaviti mlade i to. Svaki dan ja dobijem informaciju o barem 10 ljudi, mladih, finih, pisanih, školovanih iz Sarajeva. Znači, dođe do mene da je otišla ta, otišla ova, otišla ova. Svaki dan sam s nekim ono sretno ti bilo, sa srećom. Evo, svi to govore, porodice iz Bihaća, iz Cazina. Evo, neću da pričam Grahovo Glamoč, neću da pričam o Hercegovini. Ali govorim i ovim urbanim sredinama, uslovno rečeno, što je kod nas urbana. Sve četvro rade u državnim službama, ljekari su, državna policija, državna granična služba. Znači, su kućni budžeti samo od plaća, sigurno više od 4000 maraka. Takvi sa dvoje djece. Nije to više stvar pitanja, nije više ni pitanje plate, nego ponižavanje. Ja recimo ne mogu da se pomirim s tim, sa tim svakodnevnim ponižavanjem. Sad kaže jedno, pa onda kaže drugo, očekuje da mu se veruje, pravite budalom u to istoj izjavi. Ponižavanje ono ko ste vi bagro, da uopšte razmišljate, da mislite šta ste vi, ko ste. To je prestrašno. Ljudi ne mogu to da trpe. Ja sa svojim prijateljima kad pričam, niko se ne želi na materijalno i ne kažem da su svi situirani. Daleko od toga. Ne žele se tako ni na materijalno stanje, ni to što nema posla, ništa. Žele se upravo na to. To je nemoguće stanje. Gdje je ovdje, kakva kultura, o čemu mi pričamo? Šta? Mislim, sad ode, ne znam, zmaj od šipova, grle se, pa šatra, pa je onda sutra, ne znam, festival u Veneciji, mi treba popadamo mrtvi od toga. Eto, to smo mi. I eto, niko ne može to... 26 godina u tom krugu. Stalo u tom krugu i kažem... Centrifuga koja sve se ponavlja. Onaj ko ima, kome vijuge rade, na evo i na rezervi. Ne može s tim da se pomne. Ne može u duši. Ljudi se povlače. Polazim od sebe.
Ja radim čitav dan, ali povlačim se sve više, pravim tu barijeru. Povlačiš se? Povlačim se u sebe, govorim, odlazim kući, završim posao i sve i odem kući, čitam knjige. Pa zar nije lepše čitati knjige? Nego slušati koje kakve budalaše, ne odustaje. Pa ja da odustajem, ne bi sad bila na ovoj televiziji, pa sad me čeka još jedna. I lajala do besvesti, moram reći lajala, jel tako? I drugi upotrebljavaju taj izraz. Ali i galamila, i pričala, i pisala, i ne znam, ja, i borila se i za taj poslovni sektor da bi bilo tih radnih mjesta. Ne bi to radila da odustajem, ali govorim da odustajem od onog života kojeg sam imala u smislu izađem u kafanu, pa sad očekujem, pričamo anegdotu, pa će neko... Ne! To je ili totalna ona euforija, ona neprirodna euforija, koja je obično, ja ne znam, ja pitam na čemu ste vi, Boga vam. Vještačka je sforsirana. Vještačka je euforija, ono, nešto se skače i nešto se na silu smeje. Ili ona apatija totalna, onda se vidi nenormalno. Negativna energija, to vidjela, to se vidi. Zdravo, zdravo, a može se rezati. Ovako jeste. Da. I onda kad neko ščepa ono, plodno tlo ili rame nađe, taj ko preživi, nema, to samo isisala. Zombi oni. Bolje se ono skloniti, biram društvo, sklonim se, čitam knjigu. Kako preživjeti? Zbog toga ljudi odlaze. Tamo jeste samoća malo veća, pa svi ono pričaju, nema života ko kod nas. Pa pusti ti to priču ako te neko satire od jutra do sutra. Maltretira, to je već silovanje. Šta ako bude referendum? Pa neka bude. I? Grohotom se smijem. Pa već je obezvređen, već je rečeno od pogrešno tumačena odluka Ustavnog suda. Nismo mi to raspisali, mi samo da testiramo volju naroda, pa ćemo se onda odrediti, a inače ćemo promijeniti zakon o praznicima, mi smo to planirali. I šta? Taj referendum je mač dve oštrice. Dodik s referendumom najvjerovatnije dobija, recimo, dobit će izbore ili dobit će više glasova zahvaljujući tom referendumu, koliko u kojoj opštini, vidjet ćemo. Ali, s druge strane, ljudi se umore. Izađu na referendum, a ako ne izađeš na referendum, a tamo radiš u državnoj službi, pa ti provere da nisi bio na referendumu, opa, posledice. Ali se umore, pa ne izađu na izbore. I može da bude manja izlaznost na izbore upravo zbog referenduma. Sad da pitamo kome to ide na ruku. Kome? Pa manja izlaznost verovatno ide na ruku upravo vladajućim. Zašto? Zato što njihova partijska mašinerija i vojska mora da izađe. I sad kad bi 100 njih izašlo na izbore, samo 100 glasača izašlo i izjasnilo se, oni bi poredali vlast. Da, poredali vlast shodno tim rezultatima i to je to. Da znate tu matematiku. Što vas manje izlazi na izbore, to vladajući dobio i više procenata. Jeste zato što i onaj činovnici i oni u institucijama koje su partije zaposlele glasaju da se ništa ne promeni. Ne zato što ljube ovog ili onog vođu, stalno to govorim, nego samo da se ne promijenim. Šta je opasnost po državu nakon održavanja referenduma? Ja iskreno da vam kažem, opasnost više po ovu državu ne vidim. Sve što su mogli da joj urade, uradili su. Iščerečena, vakva, onakva, ja to sad više zovem niđe vezna država, mislim, ne znam kako bi je drugačije nazvala. Samo ovde, što nigde u svijetu ne može, kod nas može. Znači, šta će biti posljedice? Ovi održali referendum i rekli, šta, promijenili zakon o praznicima, ali poručili da naš narod jako voli svoju republiku i slavit će i dalje 9. januar. Pa ja 9. januar mogu da slavim u svojoj kući i ne moram da... Ja 1. mart slavim duže nego svi vi zajedno. Jer moja ćerka rođena 1. marta. Prema tome, kakve to veze blage ima? A zakon o praznicima, ja mislim da će promijeniti. A to je ono što ljudi i ne razumiju. Dakle, već je, to se kazala, već je nakon pritiska međunarodne zajednice, prijetnje ovoga, onoga. Već je to sve... Već je objašnjeno obezvrijeđen referendum. Ali se ipak održava. Taj inat može da bude provokativ. To inat u dobijanje izbora. Kakav inat? Ali inat... Ma kome se inat? Pa inati se onome od koga uzima pare. I moljaka za pare i kleči za pare. Od toga inati, nema tu inati. To je već međunarodnima pričano uz kako pićance i na kanabeu, već je to pričano, a pustite, mi ćemo to izmeniti zakon, samo ovo malo, to je, onda ide ono, to je politika od koje je povraćeno. Šta će kod Putina tri dana prije referenduma? Pa isto što je radio i pred onije izbore kod Putina, pa se čekalo tri dana da on izađe negde da se na hodniku slikaju. Šta traži ugore, pare ili podršku?
Pa ja ne znam, eto, sve ćemo saslušati isto i da će biti investicija nekih i da će ovo i da snažna podrška Rusije. Rusija je ozbiljna država i sve radi iz svog interesa. Ako je Rusiji u interesu da malo zatalasa ovdje, ona će zatalasati i to debelo naplatiti. Toga se svi plaše. I toga to debelo naplatiti, kao i svaka normalna država koja radi za svoj interes. Samo je ovo nenormalna država u kojoj se zarad lične koristi rasproda. Država rasproda sve živo što postoji. Znači, time će se talasati, bit će neka slika, pričat će se o investicijama i sad ostaće u tom scenariju samo fali veliki i mali još da se pomene opet, pa da imamo ono kompletirano. Mogli bi tačno prepisati iz onog slikanja šta je bilo rečeno, samo prenesemo na ovo slikanje. Moraš na drugu televiziju? Moram. Moram, obećala sam, a ovo je ovako. Sve je okej, sve okej, hvala ti. Hvala i tebi. Bilo to strah? Čega? Pa ovo nešto, da znaš. Pa ne znam, Vukova se ne bojim, sve ostalo znam. Prema tome... Ta, budala. A ja sam to rekla, ja nemam... Počnu budale da pucaju. Ja mu je rekao, Putin, Rusija, on sam skontao, pogrešno protumačio signal i to. Uvijek će biti budale i rata. Uvijek će biti budale i rata i neko je to sjajno i pisao o tome, te naše 21 lekcija koju ima. Hvatite, zostane tu, ne voli da se zove Ceco, ali meni tako to nešto fino. A ne može. Dakle, najava, sada je prvi pokrenu temu hoće li Ustavni sud pod političkim pritiskom promijeniti odluku. Sutra podsjećamo na stavove Bagirovog advokata, svjetski priznatog stručnjaka za ustavno pravo Nedima Ademovića i akademika Esada Durakovića, inače najaktivnijeg BH akademika, onako najangažovanijeg u javnosti. Da li je Ustavni sud u sendviču između Dodika i Izetbegovića? Ja mislim da je sasvim ispravno rečeno da je strašan politički i faktički pritisak na Ustavni sud da on riješi ovu situaciju i da im se prijeti posljedicama ukoliko odluka bude išla u jednom pravcu ili u drugom pravcu. To je jedan kavadahijski politički juriš na najvišu pravnu instituciju u zemlji. Na šta bi ličilo to i o kakvom autoritetu Ustavnog suda i sudija bismo mi govorili kada bi 17. septembra sud usvajanjem žalbe RS-a automatski negirao, poništio, anulirao svoju prethodnu odluku? Ovdje se ne radi, po mom dubokom uvjerenju, ni o kakvim novim pravnim argumentima koje bi trebalo, ili zbog koje bi trebalo Ustavni sud da preispituje svoju ranije donesenu odluku, nego se radi o jednom eminentno političkom pritisku koji je toliko veliki da je to zapravo ucjena. Moje lično mišljenje da nema takvih argumenata, već da se desio jedan politički pritisak, prijetnje ugrožavanje sigurnosne situacije u Bosni i Hercegovini, koji sada traži neku pravnu gimnastiku od Ustavnog suda da tako postupi i da obrazloži kako tako, samo da bi se ta odluka koja je generator ovih političkih sukoba stavila van snage i kako bi se to neutralizovalo. Znači, sa ustavno-pravne tačke gledišta moja procjena je negativna. Ukoliko Ustavni sud ne reterira, ne preispita svoju odluku itd., onda je to, dakle, politička ucjena najviše pravne instance u jednoj državi. Akademiče, mislite da će Ustavni sud podleći tim ucjenama? E, o tome se i radi. Ja se bojim da bi se to moglo desiti. Vi mislite da ne postoje novi pravni argumenti RS-a koji bi Ustavni sud pravno, stručno, natjerali da usvoji taj, nazovimo tu, žalbu? Upravo tako, ali ja kao pravnik ili kao ustavni pravnik ne mogu da prihvatim da politički argument ili ova kriza koja je izazvana može da bude argument za stavljanje van snage ove odluke. Da. Jer ovdje se dovodi u pitanje upravo na taj način autoritet suda. Ukoliko dovoljno bude pritiska na Ustavni sud, Ustavni sud se povlači i stavlja van snage svoju odluku. Uvjeren sam zaista da bi to bio najgori mogući scenarij. To je moje uvjerenje. Kad bi se ja pitao, bolje bi bilo čak i neka ide gospodin Dodik na svoj referendum, ali da Ustavni sud ovdje sačuva svoj autoritet i integritet pravni. S obzirom da ste, po znacima navoda, Bakirov advokat, kako tumačite njegovu izjavu,
Politički je sumnjiva. Prihvatit ću odluku ma kakva da je Ustavnog suda. Da li je to priprema, da sam to već vas pitao, priprema, da li on nešto zna da će Ustavni sud morati zbog sigurnosne situacije u zemlji da tako postupi politički i više nego pravno? Pa bez obzira što zastupam gospodina Izetbegovića, moral bi njemu postaviti to pitanje jer je on to izjavio. Ali ja kao pravnik što se tiče tog predmeta pred Ustavnim sudom, mislim da je argumentacija sasvim jasna Ustavnog suda i da je ona podržana od strane najvećeg evropskog autoriteta za demokratizaciju putem prava Venecijanske komisije, koja je rekla da 9. januar apsolutno nije u saglasnosti sa civilizacijskim evropskim vrijednostima u kontekstu života u Bosni i Hercegovini. Da još jednom utvrdimo gradivo, dakle po svim profesionalnim pravilima, pravnim, Venecijanska komisija to potvrđuje. Ustavni sud nema prostora, a i sami ste kazali da to žalbi RS-a, tako da nazovemo, nema novih pravnih argumenata. Ustavni sud pravno nema prostora da poništi svoju odluku. Po meni nema zaista prostora. Kakva država, poštovani gledalci i slušalci, takva i vijest dana. Vijest dana je jedan vic koji je Izetbegović ispričao danas o Dodiku u nekim biografskim novinama. To je vic u originalu glasi ovako, dopunjen tim Izetbegovićevim gledanjem. Vozi neki luđak, dakle Dodik, auto, autoputem i sluša radio. Na radiju čuje važnu obavijest. Pažnja, pažnja, na autoputu jedan manijak vozi auto u suprotnom pravcu. Luđak koji sluša radio i vozi to auto kaže, izbjegavajući auto kojem idu u susret, kaže kakav jedan manijak na autoputu, ima ih na hiljade koji voze u tom suprotnom pravcu. Gledajući odavde sa ovog tornja i prozora dolje na bulevaru, vidimo da u suprotnom pravcu kontra svih vozača i auta voze trojica manijaka. Mladen Ivanić izjavio da će, ukoliko Ustavni sud Bosne i Hercegovine sutra potvrdi svoju odluku o neustavnosti dana RS-a, te izrekne privremenu mjeru i zabrani odluku Narodne skupštine RS-a o referendumu, to biti najdirektnije dolijevanje ne ulja, već benzina ili kerozina na vatru i da bi onda ovdje bilo svega. Nedeljko Čubrilović rekao je da postoji teoretska mogućnost da referendum o danu RS bude otkazan ukoliko Ustavni sud Bosne i Hercegovine prihvati apelaciju Narodne skupštine. Komisija za provođenje referenduma u RS-u počela je obuku operatera za obradu podataka o rezultatima referenduma. Bakir Izetbegović izjavio da je Milorad Dodik snažan lider i vješt političar. On je poput onog Bosanca iz vica koji vozi autoputem iz suprotnog smjera, uvjeren da stotine drugih vozača griješi. Možete se diviti njegovim vještinama i bravurama, ali znate da je udes neminovan ako nastavi u istom pravcu, kaže Izetbegović. Zastupnici DF-a i SDP-a u Zastupničkom domu parlamenta Federacije traže održavanje vanredne sjednice parlamenta na kojoj vlada Federacije treba da pojasni kome je prodala fabriku duhana Sarajevo. Tomislav Spahović priznao krivicu za ubistvo Amila Geca i nagodio se sa kantonalnim tužilaštvom te pristao na kaznu zatvora od 7,5 godina. 19-godišnjem Stjepanu Šimcu, koji je ubio roditelje, određen istražni zatvor. On je ocu i majici prerezao vratove lovačkim nožem. Srbijanska policija uhapsila je u Beogradu hrvatskog državljanina osumnjičenog za prodaju droge i zaplijenila oko 54 kg marihuane, 2 kg amfetamina i 800 g kokaina, čija je vrijednost na uličnom tržištu oko 242.000 eura. Osmero izbjeglica tužilo je Makedoniju Evropskom sudu za ljudska prava zbog toga što ih je protjerala nazad u Grčku. Novinari News Fronta Oksana Sazanova i Sergej Belouso uhapšeni su i optuženi za nelegalni boravak na Kosovu gdje su boravili kako bi organizovali posjetu djece jedne socijalno ugrožene porodice Ruskoj federaciji te snimali video materijal za dokumentarni film koji im je policija u međuvremenu obrisala. Kažnjeni su sa po 200 eura i zabranom ulaska na Kosovo u narednih 5 godina. Bombaš samoubica ubio je najmanje 25 osoba i ranio preko 20 tokom redovne molitve u džamiju u pakistanskoj plemenskoj oblasti uz granicu sa Afganistanom. Najmanje 21 osoba je povrijeđena, od kojih dvije teže u eksploziji koja je potresla centar francuskog grada Dijona. Pretpostavlja se da je u pitanju isticanje gasa.
Pobunjenik iz Sirije raznio je sebe i svoje kolege u trenutku kada je mobitelom koji je bio povezan s bombom htio da napravi selfie. Ruski hakeri objavili e-mail u kojem bivši američki državni sekretar Colin Powell tvrdi da Izrael ima 200 komada nuklearnog oružja. Izrazio je i sumnju da će iranske vlasti upotrijebiti atomsku bombu čak i kad bi je se domogle. Centralno grijanje, ako se državni dogovori mogu postizati u kafančugama u predgrađu, onda se izborna kampanja može voditi u istim. SBB otkriva, a vas objavljuje da je navodno Komšić psovao svoje kandidate DF-a. DF odgovara SBB-u, to je Stavazu, da i nisu neka novina. Žestoko se uključuje i BOS koji otkriva da velike stranke autobusima voziju jedne te iste svoje članove od skupa do skupa, kako bi tako prikazali da je to veliki skup, dođe nešto to kao predizborna ekskurzija. Uključi centralno grijanje. Demokratska fronta reagirala na, kako kažu SDA, SBB navode iz Avaza o kafanskim svađama između Željka Komšića i Samera Rešidata. Nikakve optužbe, kafansko tračarenje, nebulozni tekstovi novinara koji rade pod stranačkom upravljačkom palicom neće izazvati gnjev da Samer Rešidat skrene sa puta kojim je započeo, kako svoju poslovnu karijeru, tako i sada političku. Žalosno je što se koristi takva retorika kako bi se skrenula pažnja sa mnogo bitnijih stvari koje treba rješavati u našem društvu. U dosadašnjim obraćanjima javnosti, intervjuima, saopćenjima, ni u jednom trenutku nisam spomenuo nikakvu drugu politiku, izuzev izborne politike DF-a. Međutim, raduje me činjenica da se uvukla nervoza kod kandidata koji objavljuje ovakve stvari u politički potpuno nekredibilnoj novini. Razlozi za ovakve objave su sve veća podrška građana koju pridobijam konkretnim rješenjima koje nudim za općinu Centar, ali i dosljedna politika Demokratske fronte na čelu sa Željkom Komšićem. SDA zeznuo DF tako što je omeo njihovu izbornu kampanju. Da bi pogledali novi promotivni spot DF-a, prvo morate pogledati reklamni spot SDA. Iz DF-a tvrde da je SDA platila Google-u da se spot ove stranke pokrene na internetu skoro svaki put kada neko želi pogledati spot DF-a. Samer Rešidat poručio da to što SDA energiju troši na DF umjesto na ozbiljan predizborni program govori koliko su nesigurni u ovoj kampanji. Na RTV visoko izvršen je hakerski napad, program se ne emituje od 14 sati, motiv napada nije poznat. Ova televizija je u vlasništvu općine, a čim je načelnica Amra Babić istupila iz SDA, vijećnici SDA su tražili smjenu nadzornog odbora televizije, ali su ostali bez podrške ostalih vijećnika. Socijalistička partija Mrkonjić grada svoje sugrađane budi pakovanjem kafe od 100 grama, na kojem je naljepnica sa logom Socijalističke partije i porukom komšije Probudite se. BOS upozorava građane na licemjerno predizborno djelovanje nemoralnih političkih stranaka, koje ne pokazuju ni minimum političkog dostojanstva. Njihovo krajnje licemjerje pokazuju i preskupi stranački skupovi sa plaćenim pristalicama na kojima se predstavljaju lažni hvalospjevi o uspješnosti političkog djelovanja, a sve što su uspjeli ostvariti je enormna lična korist. Izbori nisu ni počeli, a kandidat u Tuzli već ima jedan glas. Glasački listići već su odštampani, bili su u dijaspori i vratili se sa zaokruženim imenima kandidata. Bato, kandidat SDA SBB za gradonačelnika Tuzle, dobio je svoj glas. Iz CIK-a pojašnjenje, dijaspora je glasala, a mi im ne možemo zabraniti da objave za koga. Savez za stari grad optužio SDA da su naredili da se ne odvozi smeće i da se zatvore javne česme u starom gradu, kako bi Ibrahim Hadžibajrić ispao nesposoban. Uključi centralno grijanje.
I ovo zagrijava, poštovani gledalci. Federalna vlada je danas preko berze prodala duhanjaru, fabriku duhana Sarajevo. Firma koja ima preko 200 miliona maraka vrijednosti samo u nekretninama i navodno oko 50 miliona maraka na računima, prodata je za 40 miliona maraka. Ko je ovdje ispušio, ko popušio priču ili se to kulturnije može nazvati internacionalni felacio? Fabriku duhana Sarajevo mogao je kupiti bilo ko, ko je ponudio samo jednu konvertibilnu marku više od investicijskog giganta British American Tobacco, jedne od najvećih svjetskih kompanija duhanske industrije, tvrdi Novalić. Prodaja na berzi znači da ne možete apsolutno nikakve dogovore, preliminarne sporazume voditi ni sa kim, jer na berzi pobjeđuje onaj ko da marku više. Mislimo da smo uhvatili, znači, fabriku duhana Sarajevo u slobodnom padu prije nego što je, dakle, dodirnula, znači, neku donju tačku. I da smo uveli transparentno preko berze jednog globalnog igrača na svjetskom tržištu. Ipak da se ne radi o tako jednostavnoj prodaji, pokazuje činjenica da dionice fabrike duhana Sarajevo nije kupio British American Tobacco, već kompanija osnovana u Beču maja ove godine, a ima samo dvoje zaposlenih. Direktor je Walter Aleksandar, inače ime koje se u Beču pojavljuje u 38 kompanija. To nas niti ne zanima. Nama se na berzi mogu pojaviti bilo ko, ko bi, dakle, kupio fabriku duhana Sarajevo i u tome stvari. Mi nemamo obavezu da provjeravamo, znači, s druge strane, kad date na berzu, vi garantirate da će to prodati najboljem ponuđaču. Fabriku duhana Sarajevo kupio British American Tobacco preko svog registrovanog fonda u Austriji, jer on u svojoj strategiji nema takozvani non-tobacco biznis. Znači, ne bavi se ničim drugim osim duhana. Vlada federacije, prema riječima premijera, ima pravo na prodaju, a time su obavezani pismom namjere, reformskom agendom, kao i politikom koju vlada sprovodi. Znači, prodaj državne firme. Pa imamo još u planu i programu, inače imamo 8 kompanija, tako tamo stoji do kraja 2017. i Energoinvest i Aluminij. Otprilike Bosna-Lijek će ići prvi, zato što je veoma malo pitanje oko toga, a Sarajevo osiguranje, vi znate da smo imenovali upravo na 4 godine i odlučili smo se da ga zdravimo. Dakle, jasno je da British American Tobacco još nije ušao na bosansko-hercegovačko tržište, makoliko se premijer Fadil Novalić trudio najaviti poslovanje gigantske kompanije u Bosni i Hercegovini. No, vrlo interesantno je pogledati šta je taj CID Adriatic Investments GmbH, čiji je to fond i kako posluje i u kakve se poslove upustila vlada Federacije Bosne i Hercegovine. A na pitanje o kladionicama, najvećem pojedinačnom biznisu u Bosni i Hercegovini, na kojem se na mjesečnom nivou gubi 15 miliona konvertibilnih maraka zbog neoporezivanja, Novalić kaže. Znači, to je pojava koja je eskalirala i s te strane, znači, bi bilo dobro oporezovati kao pritisak na smanjenje rasta tog segmenta, koji je hazardne igre i štetan, i društveno je štetan, kao i droga, kao i prostitucija, kako god hoćete. Ne samo zbog fabrike duhana, hitno zasjeda Centralni komitet Saveza kolumnista za govornicom drug Bakir Hadži Omerović, poznat po 60-minutnim nastupima u javnosti. Večeras su samo 5 minuta, nešto malo manje, kraće, daje dijagnozu bolesti na vlasti. Čir. Bakir.ba, novi.ba. Živahno je jučer bilo u centru Sarajeva. Politički živahno. Na nekih 200 metara udaljenosti s obje strane rijeke Miljarske u isto vrijeme odigravalo se dva važna događaja. Na desnoj obali, vama je to lijevoj na televiziji, rijeke u pokušaju, u zgradi državnog predsjedništva, čelnici vladajuće koalicije Čović, Izetbegović i Radončić stvarali su povijest cestogradnje i najavili da se 2017. BiH ima pretvoriti u najveće europsko gradilište. Istovremeno, na lijevoj strani, mojoj lijevoj strani, vašoj desnoj strani Miljacke, u Federalnom domu naroda koalicija SDA, SBB, HDZ raspadala se pred TV kamerama i to po svim šavovima. A sve zbog kockarskih dugova. Direktna posljedica rasula jeste prekid sjednice i hitri razlaz stranačkih delegata. Odoh ja do baze, rekao bi Mirza Tanović u ničoj zemlji svog prezimenjaka Danisa. Od djetinjstva na starijuće, da nije lijepo lagati druge. Još je gore i bolnije, kad čovjek laže samoga sebe. Zato ja donekle razumijem posljednje političke poteze trija
pazite ovo, ČIR, to su jasno je Čović, Izetbegović, Radončić. Jer ČIR u ovo predizborno vrijeme nema baš mnogo toga pametnog za ponuditi. Zato opet, po Bog te pita koji put, šarenim lažama sjećanje vlastitih birača svodi na nivo zlatne ribice. Znate da ima ona legenda koja niti je kad dokazana, niti je to iko u stanju dokazati, ali u koju se bez obzira na sve dosljedno vjeruje. Ono da zlatna ribica ima pamćenje od cijele 3 sekunde. Nakon toga za nju nastupa novo iskustvo. I tako stalno, dok se boje ne rastope. Ovom jučerašnjom šarenom lažom o cestogradnji najvećem gradilištu u Evropi, ČIR BH građane u mentalnom smislu simbolično svodi na nivo zlatne ribice. Ali znamo i to da zlato nije sve što sija. Kao i da se ribicama u akvarijumu ponekad treba zamijeniti voda. U više od godinu dana, koliko su protračili u svojoj koaliciji, ČIR i njihove stranke ukupno su izgradili 0 km autoputa. Isto toliko su napravili takozvanih brzih magistrala o kojima u zadnje vrijeme često govori onaj I iz ČIR-a. A za to su nas uspjeli zadužiti za novih 1 milijardu maraka. Koje će morati vraćati današnja djeca. Da bi nas do kraja, a zbog tišine javnog mnijenja strah te obuzme, odveli u to dužničko ropstvo, ČIR, njihovi premijeri, ministri, zastupnici, delegati, svi ti strašni stranački soldati, prethodno su morali prihvatiti ultimatum iz MMF-a, u kojem se nepokolebljivo zahtijeva što hitnija rasprodaja državne srebrnine. I tako će, jedna za drugom, sve profitabilne firme u BiH uskoro dospjeti u ruke stranaca i ČIR-ovih bjelosvjetskih poslovnih partnera. A nama? Nama će ostati normalno. Duplo golo. Krenulo je sa najvećom ovdašnjom duhanjarom, koja zarađuje desetine miliona maraka. Ona je u bescjenje, a vrlo vjerovatno i u stanovite kriminalne aktivnosti, praktično poklonjena fantomskoj firmi iz Beča, koja ukupno zapošljava 2 lika, koji čak i ne puše. Ali zato pušimo svi mi i država BiH. Kockarska rasprodaja će završiti sa više milijardi maraka vrijednim telekomima i elektroprivredama. U međuvremenu, ČIR će prokockati još 50-ak ozbiljnih firmi, koje su eto preživjele rat, ali će izginuti u miru. I sve to zbog ČIR-a. Kako ono kažu, nije majka domovina ČIR karala zato što se kockao, nego zato što se vadio. A što se ČIR više vadi iz kockarskih dugova, svi mi skupa sve dostojanstvenije propadamo. Zato, dragi ljudi, dame i gospodo, što sjedite u svojim dnevnim boravcima i ovo gledate, prije nego glasate na predstojećim oktobarskim izborima, preventivno uzmite Gastal, jer Gastal sanira posljedice ČIR-a. Agent kugla o izborima. CIA inače sve o zakuhala. Dobar vam dan. Izbori idu, izborima se nadam. Zašto služe lokalni izbori? Da izaberemo ljude koji će naredne 4 godine raspolagati našim sredstvima, našim parama, našom mužom okolinom, našom mikroinfrastrukturom. E sad, puno ljudi kaže, ma mene to ne interesuje, nemam za koga glasat, sve su to lopovi, ne glasam već godinama i tako u krug. Ne izlazimo na izbore jer smo lijeni, razočarani, neobaviješteni. I evo jedan svjež primjer. Na posljednjim parlamentarnim izborima u Hrvatskoj izlaznost je bila negdje oko 53%. Pobjedio je HDZ sa otprilike 36% glasova. Naravno, ovih koji su glasovali. I rezultat je u stvari da će Hrvatskom vladati neko ko je osvojio nešto manje od 19% glasova ukupnog glasačkog tijela. Onih 81% će biti nezadovoljno, najglasniji pogotovo na društvenim mrežama bit će oni koji uopšte nisu glasovali. Šta će šubila ih nezainteresovanost i pluralizam? Kod nas će biti još drastičnije mali postoci sa kojima se osvaja vlast. Zato izađite na izbore. Uvijek se na listama nađe neko s kim vrijedi pokušati. Ili glasajte za stare, za nove, za lijeve, za desne, za svoje, za njihove, sasvim je svejedno, samo glasajte. I ne zaboravite, od glasanja životinja izvode se glagoli mjaukati, čurlikati, cijukati, živkati, mukati, njakati, kreketati. Ne dozvolite da se od glasanja ljudi izvode glagoli kukati, rondati, psovati. Bilo bi ipak pametnije živjeti.
Ja mislim ako popusti, ako bude po tome, onda može slobodno ispakuje kopere te sudije, jer oni nisu za ovu državu, nisu ni za što. Ustavni sud bi trebao da pošalje svima zemljama koje su članice, potpisnice uređenja Dejtonskog sporazuma i da se očituju one, sve zemlje koje su potpisnice, da li je Dejtonski sporazum mrtav ili nije. Ja mislim da sud neće poništiti svoju odluku. Smatram da Republika Srpska treba da ima svoj dan, da ga slavi narodi u Republici Srpskoj, a ne da se slavi Karadžićeva Republika Srpska, koja znamo šta je učinila. Ako sud promijeni odluku, onda treba promijeniti sve političare. Neće Ustavni sud ništa poništiti. On će ostati pri svom. Ustavni sud mora odlučno insistirati na primjeni svake svoje odluke, pa i ove o kojoj je sada riječ. U suprotnom, on negira svoju vlastitu ustavnu ulogu i u tom slučaju članovi suda bi trebalo da daju ostavke. Bez obzira šta će Ustavni sud odlučiti, narodu je jasno da je ove ujdurme naše političke oligarhije pun kufer i da nema rješenja bez ukupnog zajedničkog bunta svih naroda naše nam Bosne i Hercegovine. Počela je, poštovani gledaoci, velika predizborna tradicionalna anketa CDA glasanje ko će pobijediti na lokalnim izborima. Prvi rezultati. Pobijedit će nezavisni kandidati 4%, lokalne liste 0, nove stranke 4%, Savez za promjene 0, SNSD 0, HDZ 0, DF 59%, SDP 8%, SBB 2%, SDA 23%. Možete glasati svaki dan, sve do petka, onog tamo petka za 14 dana do 17 sati, gotovo do predizborne šutnje. Napominjemo da u našim anketama, ovakvim telefonskim izbornim, naši gledalci nikada nisu pogriješili, to je, mislim, svjetski fenomen. Svaki put su u ovim anketama tačno pogodili ko pobjeđuje, ali pa čak u nekim situacijama i u procentima identično. Dakle, ovako stvari stoje. Ako sutra Ustavni sud potvrdi svoju odluku protiv referenduma, onda je to pravni sud. Ako sutra Ustavni sud usvoji žalbu RS-a, dakle, ukine sam svoju odluku protiv referenduma, onda je to politički sud. Ako sud poništi odluku, bit će to velika pobjeda politike i veliki konačni poraz prava. Ako sud poništi odluku, onda je Dodik veliki pobjednik. Ako sud poništi odluku, onda je Izetbegović poklonio pobjedu Dodiku. Ali bez obzira da li sutra sud poništi ili ne poništi odluku, poraženi se znaju. To ste vi, vi koji upravo ovo gledate. U novembru će biti tačno 26 godina kako ste sami sebe porazili, a pobjedu poklonili šačici ljudi koji vam decenijama prodaju isti, najstariji, najjeftiniji fol na svijetu, zavadi pa vladaj. Balkanski je dopunjeno, zavadi, zavadi, zakolji pa zavadi. Vidimo se sutra, doviđenje. Dobroveče. Danas je u našoj zemlji bilo oblačnosti na jugu, slabiji pljuskovi u zapadnim i sjevernim predjelima zemlje. Vjetar slab do umjeren, južnog i jugozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura zraka od 26 do 31 stepen. A evo kakve nas temperature očekuju sutra. Banja Luka 28, u Bihaću 26, u Bijeljini 30 stepeni, u Brčkom 29, u Goraždu 28, u Mostaru 26, u Neumu 27, u Prijedoru 26, u glavnom gradu naše zemlje 24, u Trebinju 25,
u Tuzli 28 i u Zenici 27 stepeni. Sutra u našoj zemlji prije podne prolazan poremećaj koji će usloviti jače pljuskove. Grmljavina je moguća na jugu i sjeveru zemlje. Padavine se ne očekuju u istočnim predjelima Bosne. U drugoj polovini dana smanjenje oblačnosti. Poslje podne jedino na jugu zemlje lokalno može pasti malo kiše. Vjetar umjeren južnog i jugozapadnog smjera. Najniža jutarnja temperatura od 13 do 18, na jugu zemlje od 18 do 22, a najviša dnevna temperatura zraka između 22 i 27 stepeni. Hvala na pažnji, dragi gledaoci. Ostanite uz Face. Lijep pozdrav!